Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu iz Islamedu studija. Kada smo kao djeca pohađali školu i otvorimo onu knjigu i počnemo čitati, a pola nam stvari nije jasno. I dođe nam sestra i kaže, pa evo sve te piše tu u toj knjizi, kako ti nije jasno? Sve je jasno samo iz te knjige. I onda mi zamolimo sestru, pa haj molim te da mi malo pomozi, da mi objasni, da malo bolje razumijem, da molim te mi kažeš šta trebam ovdje da uradim, jer ja ne mogu da sam shvatim. Tako i u životu. Ne znamo sve sami uraditi. Otvorimo da počnemo raditi neki posao, tamo se koristi neki program, ne znamo kako ga koristiti. Otvorimo neku firmu, ne znamo kako ide vođenje knjiga, recimo, ili knjigovodstvo, ili računovodstvo i tako dalje. Trudimo se da možda upišemo fakultet i sad izloženi smo onim raznim knjigama kada počnemo učiti i pripremati ispite, pa puno nam stvari ne bude jasno i tako dalje. Ili nam opet s druge strane puno stvari bude jasno na osnovu toga što čitam, pročitam i tako dalje. I Kur'an ima svoju osobinu jasnoće. I to je jedno od imena Kur'ana, da je Kur'an el-Mubin, onaj koji je jasni. Allah dželešanuhu spominje Kur'an i povezuje ga sa riječom Mubin u suri Hud, gdje kaže Bismillahirrahmanirrahim وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. U prijevodu ovaj ajet znači na zemlji nema ni jednog živog bića, a da ga Allah ne hrani. On zna gdje će koje boraviti i gdje će koje sahranjeno biti. Sve to ima u jasnoj knjizi. To jeste, Allah je u jasnoj knjizi odredio, rasporedio gdje je sudbina čovečanstva. Gdje je sudbina ljudi, kako će se ko rasti, kako će se razvijati, da li će biti sretan, da li će biti nesretan. Dakle, to ima u svojoj knjizi koja nama nije vidljiva jer je to u alemul gajb, to je u svijetu gajba, ali isto tako je svoj Kur'an nazvao Mubinom. Recimo kada kaže u suri Zuhruf, Bismillahirrahmanirrahim, Hamim wal kitabil mubin. Hamim, tako mi knjige jasne, to jeste tako mi jasne knjige. Kur'an je nazvan knjigom koja je jasna. Na koji način je Kur'an jasna knjiga? Prije svega, kada otvorim Kur'an, kada uzmem da čitam Kur'an, on je za većinu nas poprilično jasan. U smislu, Allah dželešanuhu, kada mi govori stvari u Kur'anu, što čitam ili na arapskom jeziku ili na prijevodu, recimo na bosanskom jeziku, vidim jasno šta mi to Allah poručuje u tom ajetu, u toj suri, koje su to smjernice, šta da radim, šta da izbjegavam, na koji način da to uradim i tako dalje. Recimo kad Allah dželešanuhu kaže وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ, obavljajte namaz, dajte zekat. To je vrlo jasna uputa da je to obaveza meni od strane uzvišenog gospodara. Da je namaz obavljati, da je zekat davati, je jasna uputa da je to, odnosno jasno je za mene da je to meni obavezno, odnosno učinjeno obaveznim od strane uzvišenog gospodara. Ili kad Allah kaže recimo, evo iz početka kad učimo suru Baqara, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaže Alif Lam Mim, ovo je knjiga u koju nema nikakve sumnje. Uputa onima koji su svjesni Allaha ili bogobojazni, kako se također prevodi. Pa Allah opisuje ko su to bogobojazni ljudi, koji su to ljudi koji su svjesni Allaha. Alladhina yu'minuna bil ghaib, oni koji vjeruju u ono što je nevidljivo. Allah dželešanuhu, njega ne vidimo, fizički ne vidimo ga, ali vidimo njegove posljedice stvaranja. Odnosno sve ono što je stvorio, vidimo ga u stvarima u svom životu, vidimo ga o tome kako je rasporedio naš život, kako nam daje stvari, kako nam uzima stvari, kako nam poklanja stvari, kako nas upućuje i tako dalje. I moje je, ja sam među onima koji su svjesni Allaha, što više vjerujem u ono što mi Allah daje.
Meleki su također u svijetu gajba i to je dio mog vjerovanja. Moja sudbina je u svijetu gajba, to jeste u svijetu onoga što je nevidljivo, što je za mene nepoznato, fizički nepoznato jer nisam vidjela svojim očima te stvari. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Dakle, pored toga što u te stvari vjerujem, druga osobina koja me vodi ka tome da sam svjesna Allaha ili druga osobina je onih koji su svjesni Allaha jeste ta da od onoga što imaju da udjeljuju drugima. Ove stvari kad čitate Kur'an redom, većina Kur'ana je potpuno i otvoreno jasna. Ne treba ti puno, nije ti puno teško da razumiješ te stvari. Sad neko može pitati pa šta je onda uloga učitelja? Uloga učitelja je za onaj dio Kur'ana koji nije jasan meni ili tebi. Kada čitam Kur'an, a nisam razumjela neku određenu poruku, dio jasnoće Kur'ana jeste što je dao ljude oko mene, što je dao muallime, profesore, predavače, koji će mi objasniti Kur'an da mi bude jasan. I onda je on potpuno jasan od početka do kraja. Subhanallah. Dakle, to je ljepota Kur'ana i to su neke razne dimenzije jasnoće Kur'ana. S druge strane, još jedno ime Kur'ana jeste el-bejan. Bejan. I bejan zapravo znači ono što je objašnjenje ili pojašnjenje. Allah dželle spominje ga u suri Ali Imran i namjerno ću citirati ajet prije ovoga gdje se spominje ime Kur'ana bejan, čisto da osjetimo kako to izgleda u praksi. Recimo Allah dželle šanehu kaže u suri Ali Imran: Bismillahirrahmanirrahim, qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin. Kaže Allah dželle šanehu, prije vas. Šta znači prije vas? Prije ovog ummeta poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, prije ovog naroda prije 4400 godina, ummeta poslanika alejhi selam, vremena u kojem je poslanik alejhi selam živio, pa čak i prije nas. Šta je se desilo prije nas? Prije vas su mnogi narodi bili i nestali. To jeste, prije naroda, odnosno ovog našeg ummeta, ove naše generacije, bile su druge generacije. Ko se sjeća, odnosno ko zna kakve su to generacije od prije 100 godina? Kako je se to živjelo? Kakvi su tu ljudi bili? Kako su se ophodili jedni prema drugima? Kakav su trag ostavili? To su bili narodi, to smo bili naš narod prije svega. Bio i prošao. I s druge strane, jedna vrlo poruka koja može nam ostati iz ovog ajeta jeste kao što smo mi sada tu, kao što mi sada tu postojimo, jednog dana će generacija koja dođe poslije nas i koja bude čitala ovaj isti Kur'an govoriti, prije 50 godina, 100 godina je bila jedna generacija i oni su prošli. Jer je i naša generacija kao što postoji, tako će i proći. Šta ću uraditi s ovim vremenom koji imam na raspolaganju? Definitivno važna poruka. Ali da se vratimo na sami ajet. Prije vas su, kaže, bili narodi i nestali. Zato je, kaže, putujte po zemlji i gledajte kako su završili oni koji su istinu poricali. To je ono što je ajet prije ovoga, radi konteksta. I onda dolazi ajet u kojem Allah kaže sljedeće. I tu se spominje ime Kur'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Hada bejanu lin nasi wa huda wa maw'izatu lil muttaqin. To je objašnjenje ljudima i putokaz i pouka onima koji se Allaha boje. Odnosno onima koji su Allaha svjesni. Kako je Kur'an bejan ovdje? Kako je to Kur'an objašnjenje ili pojašnjenje? Prvo, kada time što mi objašnjava da ja nisam jedina, da ovo naša generacija nije jedina generacija koja postoji. Da su prije nas postojale mnoge generacije. Bile i prošle. Završile svoj rok trajanja i svoje obavljanje i svoje djelovanje na ovom svijetu. Ja sam trenutno tu, a poslije mene će doći nove generacije. To mi Kur'an objašnjava. S druge strane, Kur'an mi pojašnjava da je u tim prethodnim generacijama postoje određene pouke i poruke i stvari koje mogu naučiti. I da zato što imam nešto što mogu naučiti iz historije, ja moram tu historiju uzeti i izučavati. I Allah kaže, recimo, putujte po zemlji. Jedan od načina na koji ja mogu da ispunim da ispunim
ono što Kur'an od mene traži, ono što Allah od mene traži, a to je da učimo historiji, da razumijevam historiju, da vidim koje su to generacije bile prije ove, koje su to generacije prošle i tako dalje. Jedan od načina na koji to učim jeste time što ću putovati po zemlji, hodati, istraživati i da vidim kako je to živjela prethodna generacija. Da se obučim i da izučim i da naučim živote ljudi prije nas. Znanje. Vidite kako nam Kur'an objašnjava, kako nas Kur'an upućuje, kako nam pojednostavljuje stvari na jedan način. I zato što nam Kur'an objašnjava i pojašnjava ove stvari, Kur'an je bejan. Hada bejanu linnasi. Ovo je ono što je objašnjenje ljudima. Objašnjenje ljudima kako da nauče iz historije. Jer znate kako kažu, historija je majka historija je majka života ili historija je majka znanja. Kakva je meni korist ako sam se ja nečemu napatila u životu, ako sam prošla kroz teškoće u životu, ako ja iz tih teškoća ništa nisam naučila. Mislim, historija će imati koristi za mene, shodno onome što mi Kur'an preporučuje. Onda kada istražujem, onda kada razmišljam, onda kada putujem sa nijetom da učim. I onda da ovo dvoje spojimo, Allah mi objašnjava u Kur'anu da meni bude jasnije. I Allah mi jasno objašnjava mubin, objašnjava bejan u Kur'anu, da meni bude jasno, da meni bude čisto, da meni bude poznato i da meni uz Allahu pomoć na kraju bude lakše. Da putujem iz ovog svijeta, sa ovog dunjaluka, sa ovog mog mjesta, iz ove moje generacije, ka budućem svijetu, ka Allahu, ka narednom stepenu, ka džennetu ako Bog da. Molim Allah dželešanuhu da nam učini Kur'an jasnim. A ako šta god da nam nije jasno u Kur'anu, da nam dadne učitelja koji će nas podučiti i objasniti nam Kur'an i olakšati nam njegovo razumijevanje. Molim Allaha dželešanuhu da nas usmjerava Kur'anom, da nam pojašnjava stvari Kur'anom i da naše srce osjeti i prihvati objašnjenje koje mu Kur'an nudi i da živi životom koji je život Kur'ana, koji mu Kur'an savjetuje i preporučuje da živi. Amin ja rabbal alemin. Hvala vam puno na praćenju. Mahsu selam do naredne epizode iz Islam Edu studija.